Svetoga Duha. Neka je sretan i Bogom blagosloven današnji praznik, draga braćo i sestre. Neka je sretna slava ovoga svetoga hrama, bratstvu, crkvenom odboru, domaćinima današnje slave, svim parohijanima, ali i svima onima koji dolaze u ovaj sveti hram, koji dolaze u Banju Vitezdu i uznose svoje molitve Gospodu Bogu našem i njegovim ugodnicima, našim molitvenicima pred licem Božijim, svetim prvovrhovnim apostolima Petru i Pavlu. Mi smo se danas sabrali ovde kod hrama da proslavimo hramovnu slavu, da proslavimo u stvari svete apostole Petra i Pavla, jer su oni to zaslužili svojim životom, svojim radom, svojom velikom i neizmernom verom u Gospoda svoga, Isusa Hrista, za koga su ne samo podneli mnoge patnje, stradanja, mučenja, kao što smo čuli na svetoj liturgiji kroz čitanje svetog apostola, nego oni su i svoj život položili i krv svoju dali za veru pravoslavnu, za veru hrišćansku, a bez te vere, draga braćo i sestre, nema spasenja. Bez te vere ne možemo zadobiti i ući u Carstvo nebesko. Sveti apostoli Petar i Pavle su dvojica prvovrhovnih apostola, jer su oni najviše se potrudili na širenju evanđelja Hristovoga. Oni su obišli ceo tada poznati svet, proneli svetlost evanđelja i nauke evanđeljske, propovedali svima, ali bili i gonjeni od svih. Ta njihova vera zagreva i dušu našega srpskog naroda, draga braćo i sestre, još od vremena kada smo u vreme kneza Mutimira primili hrišćanstvo i postali pravoslavni hrišćani. Od tada pa do danas i u našem narodu, u našem rodu bilo je mnogo onih koji su po primjeru svetih apostola Petra i Pavla živeli po rečima Božijim, živeli po evanđelju Hristovom, živeli i ispunjavali zapovesti Božije, tako čvrsto čuvali i držali veru svoju i prenosili na podmladak svoj i širili u narodu svom. Ti naši slavni i sveti preci nalaze se ubeleženi u knjizi života pred Bogom živi, ali nalaze se ubeleženi i u duši i svesti svakog pravoslavnog Srbina. Mi nema dana, draga braćo i sestre, a da se ne setimo svetoga Save, prvog srpskog prosvetitelja, svetog Simeona Mirotočivog, svetog kneza Lazara Kosovskog i mnogih drugih, pa sve do naših savremenika, svetog vladike Nikolaja Žičkog, Ohridskog, Svesrpskog i prepodobnog oca Justina Ćelijskog. Svi su se oni trudili na onome polju i na onome radu na kojem se trudili i radili i sveti prvovrhovni apostoli Petar i Pavle. I oni su nam pokazali put i utrli staze kojim treba da idemo kroz svoj život, da bismo kada pođemo odavde bili dostojni da postanemo naslednici i stanovnici Carstva Nebeskoga. Da se nalazimo tamo sa svetim apostolima i sa svim svetim iz roda našega. Mi kao narod znali smo svoj put kroz vekove, draga braćo i sestre, i u slobodi, i u ropstvu, i u mučenju, u mukama, u stradanjima, ali evo nekih par decenija zadnjih, kao da smo zaboravili taj put i sišli sa puta Hristovog, puta evanđeljskog, puta svetosavskog i svetolazarevskog i krenuli za nekim novim pričama, nekim novim idejama, ideologijama koje nisu obećavale Carstvo nebesko, nego Carstvo zemaljsko. Stvorili su takve uslove života da mi danas i biološki kao narod nalazimo se pred velikom dilemom da li ćemo preživeti kao narod, da li ćemo opstati i ostati kao narod. Svedoci smo, draga braćo i sestre, da iz godine u godinu sve manje se rađa, a sve više umire ljudi. Evo, juče sam video podatak da je samo u prošloj godini 74.000 ljudi više umrlo nego što se rodilo. Vreme je da i mi kao pravoslavni srpski narod shvatimo i dođemo k sebi i da vidimo da nema drugog puta od života osim puta onog koji nam krst Hristov pokazuje, koji nam evanđelje Hristovo pokazuje, koji nam pokazuje sveti naši slavni preci, a koji su nam propovedali sveti prvovrhovni apostoli Petar i Pavle.
ako ne idemo njihovim putem, draga braćo i sestre, ako ne živimo po onoj veri koju su oni propovedali, mi onda ne idemo putem života, nego putem smrti, i to ne samo smrti telesne, nego i smrti duhovne, večne smrti. Jer kada pođemo odavde, ako ne budemo sledili put Svetoga Save, svetih naših predaka i svetih apostola, mi ćemo se naći ne u Carstvu nebeskome, nego u tami najkrajnjoj, tamo gde plačiš krvod zuba. Neka bi dao Bog molitvama svetih slavnih i svehvalnih apostola Petra i Pavla, molitvama Svetoga Save i naših slavnih predaka, da i mi kao narod, kao celina shvatimo i prihvatimo i dođemo sebi i da dođemo samo kroz istinsko i iskreno pokajanje i krenemo onim putem koji vodi u život večni, da bismo mi i naša deca i naša omladina i sada i kroz buduće vreme živeli onako kako Gospod mili traži od nas. Te kada pođemo odavde da se nađemo u Carstvu Hristovome i tamo sa svima svetima iz roda našega slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha kroz svu večnost i sve vekove. Amin. Još jednom neka je sretna slava, draga braćo i sestre, svima vama i da se još mnogo godina sabiramo u ovom svetom hramu, na svetoj liturgiji, ali i oko ovog svetog hrama, u ovom vašem predivnom amfiteatru, biseru koji krasi portu Koviljačke crkve i gde su mnoge duše našle i doživele svoju duhovnu uteku i radost, da se i mi tu duhovno ukrepimo, a na spasenje duša i tela naših. Amin, daj Bože, da ste mi živi i zdravi na mnoga leta.